Poštovani gledalci, pratite još jedno izdanje emisije Euroimpuls. Iz ovosedmičnog izdanja izdvajamo. Visoka predstavnica Evropske unije Federica Mogherini u poruci povodom Dana Evrope napomenula je da egzistencijalna prijetnja po Evropsku uniju dolazi iznutra, unutar vlastitih granica. Šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji, Lars Gunnar Wigemark, poručio je da je Evropska unija snažna u opredjeljenju da nastavi pružati podršku Bosni i Hercegovini na evropskom putu. Evropska komisija zvanično preporučila da Kosovo i Turska dobiju viznu liberalizaciju. Britanski premijer David Cameron upozorio da bi izlazak Velike Britanije iz Evropske unije njegova zemlja skupo platila. U narednim minutama pogledajte pregled vijesti o eurointegracijama koje se odnose na Bosnu i Hercegovinu, regiju i Evropu. Povodom Dana Evrope u Sarajevskoj vijećnici upriličen je prijem kojem su prisustvovale brojne zvanice iz političkog, kulturnog i javnog života Bosne i Hercegovine te predstavnici diplomatskog kora. Specijalni predstavnik Evropske unije Lars Gunnar Wigemark u svom obraćanju rekao je da je u vrijeme kada se Evropa susreće s brojnim izazovima, Evropska unija snažna u svom opredjeljenju da nastavi pružati podršku Bosni i Hercegovini na njenom evropskom putu, ali da su istovremeno nužne promjene i reforme unutar zemlje. Nakon mnogo godina zastoja, Bosna i Hercegovina je, tvrdi Wigemark, ponovo vraćena na svoj evropski put. Početkom sedmice obilježen je Dan Evrope. Ustanovljen kao dan sjećanja na deklaraciju francuskog ministra spoljnih poslova Roberta Schumana iz 1950. godine, koja se smatra prvim zvaničnim korakom u nastajanju Evropske unije. Evropa je danas suočena sa iskušenjima kao nikada do sada. Na desetine hiljada izbjeglica i migranata je na njenim vratima. Visoka predstavnica Evropske unije za vanjsku politiku i sigurnosti i potpredsjednica Evropske komisije Federica Mogherini povodom Dana Evrope rekla je da postoji mnogo razloga da se ovaj dan i dalje obilježava. Ona je navela da se prvi put u svojoj istoriji Evropska unija suočava sa egzistencijalnom prijetnjom, ali da nije riječ samo o terorizmu i da svakako nije riječ o migracijama, jer kako je rekla, Evropska unija ima sredstva da spriječi radikalizaciju i može da savlada priliv migranata, zaštiti živote i izgradi snažna partnerstva sa zemljama u regionu i šire. U Sarajevu je održan biznis forum koji je ove godine okupio 1500 učesnika iz 30 zemalja. Teme foruma bile su poljoprivreda, energija, infrastruktura, građevinarstvo, turizam, edukacija te perspektive saradnje s Kinom i Dubajem. Zaključeno je da zemlje bivše Jugoslavije za poslovnu zajednicu već predstavljaju jedan region koji sad od politike traži da to definiše i poveže sa širom globalnom zajednicom. Biznis forum će u narednom periodu uspješno pomoći pozicioniranju Bosne i Hercegovine na investicijskoj mapi svijeta i sa zemljama sa kojima može investiranje izrasti u centar za investicije, istakao je predsjednik Islamske razvojne banke. Srbija stoji čvrsto na putu ka punopravnom članstvu u Evropsku uniju, ali želi da u Evropu uđe cjelovita, tako ili nikako, poručuje predsjednik Srbije Tomislav Nikolić. Pojedini predstavnici Evropske unije nam nagovještavaju eventualno uslovljavanje ulaska Srbije u Evropsku zajednicu naroda priznavanjem Kosova. Ako to zaista budu tražili od nas, znači da nas ne žele. Nikolić je istakao kako je Srbija posvećena primjeni principa slobode, razumijevanje i saradnje uz uvažavanje različitosti, ali i održavanju mira u zemlji, regionu i svijetu. Britanski premijer David Cameron upozorio je da bi izlazak Velike Britanije iz Evropske unije povećao rizik od rata i da bi ta zemlja skupo platila okretanje leđa 28-članom bloku. Cameron je tu poruku uputio u govoru o nacionalnoj sigurnosti koji je održao pred diplomatama i predstavnicima tabora za i protiv daljeg članstva u Evropskoj uniji uoči referenduma o daljem članstvu Britanije u Evropskom bloku koji će biti održan 23. juna. Evropska komisija zvanično je preporučila da Kosovo i Turska dobiju viznu liberalizaciju za područje Schengen zone. Evropski parlament i Savjet Evropske unije treba da usvoje ovaj prijedlog komisije. Kosovo u parlamentu treba da ratifikuje sporazum o demarkaciji granice sa Crnom Gorom kao i da pokaže rezultate u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije. Građanima Kosova predloženo je slobodno putovanje bez viza u Evropsku uniju sa biometrijskim pasošima, olakšat će kontakte između ljudi, poslovne, kulturne i socijalne veze između Evropske unije i Kosova. Brisel i Ankara, a u okviru kojeg je Turska pristala da primi natrag migrante koji su prešli Egejsko more i dospjeli u Grčku.
Ministri vanjskih poslova zemalja centralne Europe, konkretno članice Višegradske grupe, odbacili su prijedloge Europske komisije o izmjenama migracione politike i obavezi prihvatanja tražioca azila od preopterećenih zemalja. Prijedlog Europske komisije o sistematskoj distribuciji azilanata širom Europske unije nema smisla i njime se krše prava zemalja članica, istakao je poljski ministar unutrašnjih poslova. Europska komisija je predložila sistem distribucije azilanata kojim bi se olakšalo opterećenje na prvim linijama, odnosno u državama poput Grčke i Italije. Ovaj plan predviđa obavezne novčane kazne za zemlje koje odbiju da preuzmu svoj dio migranata. Maloprodaja u zemljama eurozone zabilježila je pad od 0,5% u martu u odnosu na februar ove godine, najnoviji su podaci Agencije za statistiku Eurostat. Prema tržišnim očekivanjima, maloprodaja je trebala opasti za samo 0,1% u tom periodu poslije 4 mjeseca rasta prodaje, ali više privrednih indikatora pokazuju da se opšte poslovanje usporilo. Veći pad prodaje od očekivanog ukazuje na to da će Eurostat morati da izmijeni svoja predviđanja prema kojima bi 19 zemalja eurozone trebalo da zabilježe rast od 0,6% u prvom kvartalu ove godine. Evropska unija obilježila je Dan Evrope sjećanjem na 9. maj 1950. godine kada je jedan od očeva današnje unije Robert Schuman objavio deklaraciju o francusko-njemačkoj uniji uglja i čelika. Bio je to temelj današnjoj asocijaciji evropskih država projektu jedinstvenom u svijetu. Prisjećajući se tog vremena, Evropski parlament u Strasburu otvorio je vrata običnim građanima, a njegov predsjednik Martin Schulz je članove parlamenta, ali i sve one koji Evropi žele dobro, upozorio da je došlo vrijeme da dignu svoj glas za Evropu i dobrobit budućih generacija. Nous avons eu la guerre. L'Europe ne se fera pas d'un coup, ni dans une construction d'ensemble. Elle se fera par des réalisations concrètes, créant d'abord une solidarité de fait. Vjerovatno ni sam Robert Schuman nije mogao ni da pretpostavi da će oko evropske ideje zajedništvo u miru i saradnji jednog dana da se okupi gotovo cijela Evropa, da će Unija uglja i čelika prerasti u najveće svjetsko tržište, ekonomskog diva, koji je starom kontinentu donio stabilnost i najduži period mira u njegovoj istoriji. A ideja je bila jednostavna. Ujedinjeni u svojoj različitosti, Evropljani mogu bolje i više, umjesto ratovanja mogu sarađivati, umjesto međusobne konkurencije, zajednički raditi za bolju budućnost. Danas kada Evropu opterećuju brojni problemi, kada krize jedna za drugom prijete samom opstanku Unije, čini se da je iznimno teško raditi na evropskoj ideji. Why is it so difficult now? It was never easy. Zašto je sada tako teško? Nikada nije ni bilo lako. A šta se promijenilo? Promijenila se generalna atmosfera, uvjerenje onih koji su zaduženi za evropski projekat. Prije također bilo teško, pregovaralo se dugo i teško, ali smo svi vjerovali da gradimo dobar dio istorije. To je sada potpuno nestalo. Sada kada treba uzimati, imamo full-time Evropljane. Kada treba davati, imamo part-time Evropljane. Previše političara sluša samo svoje nacionalno mišljenje, a tako niste u mogućnosti da razvijate pojam o zajedničkom evropskom interesu. Za predsjednika Evropskog savjeta vrijeme je da se Evropa oslobodi sna o super državi. Evropa nije cilj, već način, kaže on. It's quite common opinion in Brussels that the EU has always problems with the member states. Mislim da je uobičajeno mišljenje u Briselu da Unija uvijek ima problem sa državama članicama i da bi naš život u Briselu bio mnogo lakši bez država. Mislim da treba da redefinišemo ne našu ideju o Uniji kao projektu, već naš san kao projekat. Danas moramo da priznamo da san u Evropi kao jednoj državi, jednom interesu i pogledu i možda u budućnosti jednoj evropskoj naciji, moramo priznati dakle da je to iluzija. Moramo da živimo u Evropi sa konfliktom interesa, različitim političkim snagama, religijama. Najgore bi bilo da se ponašamo kao da nismo svjesni ove činjenice, a sa tim možemo da živimo ako shvatimo situaciju i oslobodimo se iluzija. Ipak, redovi običnih građana pred otvorenim vratima Europskog parlamenta u Strasburu govore da ljudi još uvijek vjeruju u zajednički evropski projekat, da žele da se upoznaju sa institucijama gdje se donose presudne odluke, i posebno kada je riječ o parlamentu, da sjednu u parlamentarne klupe gdje sjede njihovi direktni predstavnici. Iako su od evropske ideje odustali političari, danas prepuni parlament pokazuje da to nije slučaj sa običnim Evropljanima.
Uvjeren da je trenutak da svi koji umjesto podjela uskih interesa, zatvaranja granica i nacionalizma žele Schumanovu Europu, moraju ustati u njenu odbranu, predsjednik Europskog parlamenta danas poručuje. Način kako se sada razmišlja u nacionalnim državama govori nam da nas taj način razmišljanja i mentalitet vraća u eru prije Drugog svjetskog rata. Zato je važno da se borimo za Europu danas na dan Roberta Schumana, jer je Europa bez sumnje dovedena u pitanje, gdje je teško naći podršku europskom duhu. Ja vjerujem da većina Evropljana vjeruje u zajedništvo u ovo vrijeme kada doživljavamo krizu solidarnosti, gdje su dovedeni u pitanje naši temelji. Moramo se prisjetiti riječi Schumana da Europa ne može da se sagradi u jednom danu, već da je potrebno u nju uložiti solidarnost. Zato je krajnje vrijeme za Europu da se odbrani, da svi Evropljani koji vjeruju u model transnacionalne demokratije, svi vi ste pozvani da sada ustanete, umjesto da se odreknete naših vrijednosti. Za Euroimpuls, Elvir Bucalo. Povodom 9. maja Dana Europe, gost emisije Euroimpuls je gospodin Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini. Gospodin Wigemark, Dan Europe 9. maja je prisjećanje na Schumanovu deklaraciju i trenutak kada je definisano ono što danas imamo, a to je Europska unija. Kako vidite i definišete Europsku uniju danas? I think the European Union is first of all one of the most successful peace projects. Europska unija prije svega jedan od najuspješnijih projekata izgradnje mira ikada. Mi, zahvaljujući upravo postignućima Europske unije u proteklih više od pola stoljeća, imamo mir i stabilnost na najvećem dijelu kontinenta. Ali istovremeno moramo biti svjesni da se ovaj kontinent i Europska unija suočava sa značajnim izazovima, kao što je u svojoj porici istekla visoka predstavnica Federica Mogherini povodom obilježavanja Dana Europe 9. maja 2016. Najveća prijetnja nije terorizam, pored terorističkih napada koje smo vidjeli, nije to ni izbjeglička kriza unatoč značajnom prilivu, već prave one opasnosti opstanku Europske unije dolaze upravo iznutra, oni pokušaj da se ponovo izgrade zidovi, da se postavi žica i uvedu vještačke granice. Vjerujem da će Europska unija i njeni susjedi, uključujući i Bosnu i Hercegovinu, izaći i prevladati postojeće teškoće i biti još i više jedinstveni i snažni. I pored svih problema koje ste pomenuli, 9. maj obilježeni u svim zemljama članicama Europske unije, a u osnovi svega je borba za demokraciju i ostvarivanje ljudskih prava. Kako vi ocjenjujete nivo ostvarivanja ljudskih prava danas? Well, as you know from the very outset, the European Union has attached a great poznato od samog početka Evropska unija jako puno pažnje posvećuje ljudskim pravima i mi vjerujemo upravo da je poštivanje ljudskih prava, odgovarajuća demokratija, ključna za bilo koju zemlju ili grupu zemalja kako bi napredovali. Bez poštivanja ljudskih prava jednostavno završite u situaciji gdje sami sebe potkopavate. Naravno, ja sam svjestan i određenih kritika koje se tiču tretmana izbjeglica i nemogućnosti slobodnog prolaza i to sve jesu ozbiljni problemi i ozbiljne zabrinutosti i mi im ozbiljno i pristupamo. Vjerujem da idemo u pravcu osiguravanja garancija zaštite svima onima čija su ljudska prava ugrožena, koji su predmet progona, koji da će imati priliku da dođu u Europsku uniju i podnose zahtjeve za azil. Međutim,
Ovaj veliki priliv izbjeglica koji smo vidjeli uključuje veliki broj ekonomskih migranata. Vjerujte mi, znam to iz svojih ranijih pozicija u Pakistanu i Afganistanu gdje sam radio prije nego što sam došao u BiH. Dakle, mi ne govorimo uvijek o ljudima koji zaista jesu ugroženi, koji su predmetom progona. Mnogi, šta više, koji su ugroženi, odlučuju da ostanu u svojoj zemlji, da se bore političkim ili drugim putem za svoja prava. Vrlo često imate mlade muškarce, nekada i žene, koji su ekonomski migranti i koji zapravo koriste politički azil kao jednu vrstu izgovora. Na koji način delegacija Evropske unije u Bosni i Hercegovini obilježava Dan Evrope? This year, as always, we've had ove godine, kao i inače, imali smo veliki prijem u Sarajevu, vijećnici, Sarajevskoj vijećnici. Bilo je zaista jedna jako lijepa, prijatna prijem uz prisustvo predsjedavajućeg predsjedništva gospodina Bakira Izetbegovića. Gotovo neki 700 gostiju. Ja bih volio da ima 7000, zaista volio bi mnogo više ljudi da možemo pozvati, pa ćemo vidjeti. Također, imali smo i neke druge događaje. Građani Sarajeva su malo bili alarmirani preletom helikoptera EUFOR-a i oružanih snaga koji su bili dio također ceremonije obilježavanja Dana Evrope zajedno sa kolegama iz oružanih snaga Bosne i Hercegovine, Ministarstva odbrane i EUFOR-a, i to iz razloga što je EUFOR prisutan u Bosni i Hercegovini kao jedno od institucija tijela Evropske unije, i to na jedan način koji je jedinstven u svijetu, i tu radi na jačanju kapaciteta vaših ne samo oružanih snaga, već i pruža podršku, radi na uklanjanju neeksplodiranih sredstava, mina koji se mogu naći još uvijek u brojnim dijelovima Bosne i Hercegovine, a koji su zaostaci rata koje ostavila JNA ili druge vojne snage. Također imali su izuzetno važnu ulogu prije dvije godine kada su zemlju pogodile poplave zajedno sa vašim oružanim snagama. To je bio još jedan dio koji smo imali sa EUFOR-om juče, a imamo i druge neke manifestacije. Da se sada vratimo malo aktualnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Aplikacija za članstvo je podnesena, mada iz nekih diplomatskih krugova tvrde nije kredibilna, jer nisu ispunjeni svi ustavi, a tome doprinose u mnogome i domaći političari, posebno oni kojima dogovor i napredak prema Evropskoj uniji nije u interesu. Mislim da se možemo složiti da je sama činjenica da u Bosni i Hercegovini žele da postanu članicom Evropske unije nešto što je izuzetno pozitivno. Mi naravno želimo da održavamo i proširujemo svoje zajednicu. Možda bih ovdje iskoristio priliku da naglasim, kada je riječ o adaptaciji trgovinskog dijela sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, da je ovo nešto što je u interesu Bosne i Hercegovine. Ne radimo ovo da bi na bilo koji način potkopavali privredu u Bosni i Hercegovini. Šta više, želimo da jačamo između ostalog i poljoprivredu. Postoje naravno određeni proizvodi koji jesu, da tako kažemo, osjetljiviji ili ranjiviji, i mi smo spremni da iznađemo neka posebna rješenja ili specifične aranžmane za ovu grupu proizvoda i njihov plasman, ne samo u Hrvatsku, već za cijelu Evropsku uniju. Mi ne govorimo samo o trgovinskoj liberalizaciji, šta više, vaš trgovinski odnos sa Evropskom unijom je već dosta otvoren i liberaliziran. Govorim također i iz Bosne i Hercegovine ka tržištu Evropske unije. Ne postoji rizik da će se tržište Bosne i Hercegovine preplaviti nekim jeftinim proizvodima iz Evropske unije koji su subvencionirani. To je jedan od mitova,
pogrešnih informacija koje kruže i meni je zaista žao da vidim takve pogrešne informacije koje se plasiraju, pogotovo među poljoprivrednim proizvođačima koji su i nama izuzetno važni. Imamo i mi svoje poljoprivredne proizvođače u Evropskoj uniji. Nisu mi oni uvijek zadovoljni sa onim što radimo, ali zajednička poljoprivredna politika jeste jedan od temelja, jedan od stubova cijele zgrade izdanja Evropske unije. Što se tiče drugog zahtjeva, odnosno mehanizma koordinacije, to je jedno unutrašnje pitanje. Naravno, mehanizam koordinacije mora uzeti u obzir različite nadležnosti, ali ponovo, to je praktično jedno pitanje i evo ja bih snažno preporučio ili zagovarao da niko ne politizira ovo pitanje, da ga niko ne zloupotrebljava, isto kao što ne treba zloupotrebljavati za izborne kampanje pitanja adaptacije trgovinskog dijela SSP-a. U Evropskoj uniji, kao što sam rekao, i nama su potrebni lideri, ne trebaju nam populističari koji se poigravaju sa ovim pitanjima. Govorimo o stvarima koje su interes su svih građana, svih nacija, bez obzira odakle dolaze, bez obzira na njihovu nacionalnost ili političku ideologiju. I evo, ja bih zaista pozvao sve da ostave po strani neke od ovih političkih razlika. Želim vas upitati ovo. Od vašeg dolaska ovdje u Bosnu i Hercegovinu vi ste imali dosta kontakata na terenu sa običnim građanima, ljudima iz Bosne i Hercegovine. Smatrate li da su oni dovoljno informisani i da li znaju sve prednosti koje ima, recimo, članstvo jedne zemlje u Evropskoj uniji? No, I'm sure they're not sufficiently informed. You can never be fully informed. There is a lot of information out there. Dovoljno informirani, rekao bih generalno prosječni građani nisu upoznati sa prednostima koje sa sobom donosi jedno članstvo. Evo, pitanje postojanja zajedničkih cjelodržavnih strategija je nešto što o čemu sam već govorio, ali moram naglasiti da upravo zbog izostanka ovakvih strategija u oblasti energetike, poljoprivrede, okoliša i transporta, evo kao četiri vodeća sektora, ova zemlja je već izgubila milijone eura. Mi kao Evropska unija ne možemo da pružimo potpunu podršku koju bi željeli ili da osiguramo budžetsku podršku, dakle direktno kroz budžetska sredstva, na primjer za poljoprivredu, što jeste nešto što je u interesu poljoprivrednih proizvođača. Svi mi koristimo ceste, svi neosporno vide potrebu da se dodatno unaprijedi i ova prometna, transportna mreža, cesta, željeznice, mostova, aerodroma i tako dalje. Samo kada pređete granicu, kada dođete u Hrvatsku ili bilo koju drugu zemlju, članstvo Evropske unije, možete svojim očima da vidite iz prve ruke šta sa sobom nosi članstvo. Gospodine Vigemar, hvala vam što ste bili gost emisije Euroimpuls. Toliko u ovom izdanju emisije Euroimpuls. Hvala na pažnji i ostanite uz BHT1.